بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvaljujem uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima, donosim salavat i salam na njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve njegove iskrene sedbenike do sudnjega dana. Neka je slavljen uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala koji nas je učinio sedbenicima Muhammeda alaihi salatu wa salam. Zahvaljujem Allahu subhanahu wa ta'ala na nebrojnim blagodatima na kojima uživamo. I neka je salavat i selam na njegovu časnu porodicu, na sve njegove ashabe i sve iskrene sedbenike do sudnjega dana. Večerašnje naše druženje posvetit ćemo početku objave. Allah subhanahu wa ta'ala je narodima objavljivao knjigu. Slao im je objavu i slao poslanike, alejhimu salatu vesselam, slao vjerovjesnike da ih opominju i pozivaju u vjeru u uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala je svakom narodu slao poslanika, ali je poslao Muhammeda alejhi salatu vesselam kao pečata svih poslanika i poslao ga je cijelom čovječanstvu. To je jedna od posebnosti Muhammeda alejhi salatu vesselam za razliku od ostalih poslanika alejhi salatu vesselam koji su bili poslani recimo Benu Israiličanima, koji su bili poslani posebnim dakle narodima, ali Muhammed alejhi salatu vesselam kao pečat svih poslanika poslan je cijelom čovječanstvu. Jer tad su svi ljudi obavezni da slijede Muhammeda alejhi salatu vesselam sve od njegovog vremena pa do sudnjega dana. Međutim, vrijeme u kome je živio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam bilo je na rubu propasti. Dakle, bile su se raširile brojne nemoralne radnje, bile su se raširili bratoubilački ratovi, ljudi su obožavali nešto drugo mimo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, što je također dovelo čovječanstvo na rub propasti. Međutim, bilo je i onih koji su nastojali da robuju Allahu subhanahu wa ta'ala i pored toga što nisu imali pred sobom objavu. Jedan od onih koji su nastojali da obožavaju Allaha dželešanu je bio i Varaka ibn Neufel. On je bio amidžić Hadidže radijallahu ta'ala anha. Spominjemo ga sad u početku pa ćemo se naravno osvrnuti na njegovu ulogu u početku objave. Međutim, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je živio u Mekki. Oko njega su bili samo ljudi koji su obožavali kipove. Oko njega su bili ljudi koji su obožavali Lata, Uzzu, Menata i ostali kipove. Međutim, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem nikada nije obožavao neko božanstvo mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Nikada Rasul sallallahu alejhi ve sellem nije počinio širk. Nikada Rasul sallallahu alejhi ve sellem, iako je živio u takvom društvu, nije počinio širk. Šta nam ovo govori o ličnosti Allahova poslanika alejhi salatu vesselam? Dakle, čovjek može živjeti u lošem društvu, može biti u lošem društvu, u lošem ambijentu, ali da robuje Allahu subhanahu wa ta'ala ispravno. Ovo je veoma važna stvar za muslimana. Jer danas nerijetko ljudi govori, pa mi se nalazimo u takvom okruženju, oko nas su ljudi koji ne obožavaju Allaha dželešanu, odjednom, kako ću ja izdržati u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala? Međutim, vidimo da Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, i pored toga što objava još nije počela dolaziti, nikada nije obožavao nešto drugo mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, vidio je da društvo u kome živi ne ide pravim putem. Pa se Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem osamljivao, odlazio je u pećinu Hira i razmišljao je o Allahu subhanahu wa ta'ala. Molio je samo Allaha dželle šanu. Razmišljao je o Allahu i Đelešanu dokazima i ajetima. Što je također velika pouka za muslimane. Što je također velika pouka za muslimane. Jer kada se desi da musliman živi u lošem okruženju, nužno je da se povuče u pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Nužno je da se povuče, da razmišlja o Allahu subhanahu wa ta'ala. Da razmišlja o Allahu i Đelešanu dokazima i njegovim ajetima. Jer ako se čovjek povuče pa počne razmišljati o Allahovim dželešanuhu dokazima i njegovim ajetima,
To će ga navesti da Allaha uzvišenog istinski robuje i da njemu uzvišenom istinski ibadet čini. Vidimo da je Rasul sallallahu alejhi ve sellem povlačio se iz tog lošeg ambijenta u kome se nalazio i razmišljao je o Allahu subhanahu wa ta'ala. I u mjesecu Ramazanu Rasul sallallahu alejhi ve sellem osamio se u pećini Hira. Kad odjednom pojavi se Džibril alejhi salatu ve selam. Džibril je melek koji je zadužen za dostavljanje objave. Najodabraniji melek i zadužen je za dostavljanje objave. Povjerenik od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Došao je Allahovom poslaniku alejhi salatu ve selam i rekao mu: "Iqra." Iqra znači uči, čitaj. U ovom slučaju, pošto nije tekst bio napisan, iqra znači uči. A qara e yaqra'u znači čitati nešto ili učiti. Rekao mu je Džibril alejhi salatu vesselam: "Iqra." A on njemu odgovara: "Ma ana bi qari." Nije rekao: "La aqra." Ne čitam, neću da čitam, nego mu je rekao: "Ma ana bi qari." Ja ne znam čitati. Ja ne znam učiti. Šta da učim? Ja ne znam učiti. Pa ga je Džibril alejhi salatu vesselam stisnuo jako. To je naravno teško palo Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. A vidjet ćemo kakve se mudrosti kriju u ovome. Ovo su, naravno, ovo je događaj za koji smo mi čuli, ali vidjet ćete kakve se mudrosti kriju u ovom događaju. Uistinu, velike mudrosti se kriju u ovom događaju. Stiska Džibrila alejhi salatu vesselam Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Kada je stisnuo Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, u tome je velika mudrost. Pa ga je pustio, a zatim mu ponovo rekao: "Iqra." A ponovo mu Rasul sallallahu alejhi ve sellem odgovara: "Ma ana bi qari." Ja ne znam učiti. Pa ga je ponovo pustio, treći put mu je rekao: "Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaqa al-insana min 'alaq. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam." Ya Allah. Rasul sallallahu alejhi ve sellem uputi se kući. Naravno, potresen onim što je doživio u pećini Hira, dok je bio sam. Vidio je Džibrila alejhi salatu ve selam. Objavljeno je prvih pet ajeta iz sure Alaq. Fa ya Allah, dolazi kući i kaže Hadidži radijallahu ta'ala anha svojoj suprzi: "Zemmiluni, zemmiluni, pokrijte me, zamotajte me." Zašto je tražio da ga zamotaju? Zato što je doživio veliki prizor. On, alejhi salatu vesselam, doživio je u pećini Hira tešku stvar. Prvo mu je bilo potrebno da se malo smiri. Pa kada se smirio, onda je počeo da priča Hadiži radijallahu ta'ala anha o onome što se desilo. "Pobojao sam se," kaže, "za sebe. Pobojao sam se za sebe." Jer to je velik događaj, pazite. Kada je rekao Resul sallallahu alaihi wa sallam da se pobojao, šta je Hadiđa radijallahu ta'ala anha uradila prema njemu? Hadiđa radijallahu ta'ala anha kao supruga umirila je Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam. Kada je ušao Allahov poslanik alejhi salatu ve selam kod Hadidže radijallahu ta'ala anha wa ardaha, on se požalio svojoj supruzi. Kome se požalio? Svojoj supruzi. Supruga je razumjela svoga muža. Život Hadidže radijallahu ta'ala anha kao zrele ličnosti, zrele osobe sa Allahovim poslanikom alejhi salatu ve selam je uistinu za svako divljenje. I kada je došao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, ispričao je Hadidži radijallahu ta'ala anha ono što mu se desilo. Međutim, Hadidža radijallahu ta'ala anha primjećujemo iz opisa ovog događaja i iz haditha koji govore o tome,
da ni u jednom trenutku nikakvu kritiku prema Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam nije uputila. Nego je dala podršku svome mužu. Jel tako? Nismo nigdje primijetili da mu je rekla, a zašto si se ti osamljivao, zašto si išao sam gore? Pa si se zbog tog prepao. Nije mu rekla, zašto nije još neko išao s tobom? Nije mu rekla ništa čime bi uputila bilo kakav ukor prema Allahovom poslaniku, alejhi salatu vesselam. Naprotiv, sve je ukazivalo na puno poštovanje prema Allahovom poslaniku, alejhi salatu vesselam. Naprotiv, sve je ukazivalo na puno poštovanje prema Rasulu, sallallahu alejhi ve sellem. Nego mu tada ona kaže, kella wallahi, ma yuhzik Allahu abada. Ne, tako mi Allaha dželle šanu, nikada te Allah neće poniziti. Ona govori svome mužu i daje mu podršku. Nikada te Allah neće poniziti. A zašto govori Rasul sallallahu alejhi ve sellem da ga Allah neće nikada poniziti? Šta to on radi? Ima iza sebe velika djela. Jer čovjek kad radi dobra djela, neće ga Allah zbog toga poniziti. Allah ponižava ljude koji rade zlodjela. A onaj ko radi dobra djela, takve Allah neće poniziti. Jer na njemu kaže, ne tako mi Allaha, tebe Allah neće nikada poniziti. Jer ti održavaš rodbinske veze. Jer ti pomažeš siromahe i nevoljnike. Jer ti ugošćavaš gosta, pa mu je počela nabrajati njegove vrline. Jer onaj ko radi takva djela, on ne zaslužuje da bude ponižen od strane uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I naravno, to je velika utjeha Allahovom poslaniku alaihi salatu wasalam. Uistinu velika utjeha. Rasul sallallahu alaihi wasalam se smirio, ali ona je htjela da ga umiri u potpunosti. Ona je znala za svoga Amidžića Varaku ibn Neufela. A ko je on bio? On je prije početka dolaska objave prihvatio kršćanstvo koje je u to vrijeme bilo najbliže pokoravanju Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa je on prepisivao Injil, iako je bio starac. Pa je ona došla njemu i kaže, poslušaj, kaže, šta govori ovaj tvoj bratić. Dovela ga je njemu i kaže mu, gdje poslušaj šta priča, on šta govori on. Kada je rekao Rasul sallallahu alaihi ve sellem šta je doživio u pećini Hira, kaže Varqa ibn Neufel, to je izaslanik koji je došao Musa'u alaihi salatu ve sellem. On je znao da će biti poslan poslanik. To je izaslanik koji je bio poslan Musa'u alaihi salatu wasalam. Odmah mu je stavio do znanja da je to poslanstvo. Kada mu je upisao, odmah je Varqa ibn Neufel znao da je to poslanstvo. To je poslanstvo. I odmah mu je to signalizirao. Kaže mu tada, ja lejteni fiha džada. A da sam Bog do sad mlad čovjek. Lejteni ekunu hajjen idh juhriđuke qaumuk. Kaže, da mi je biti živ kad te tvoj narod protjera. A se tek objava počela dolaziti. A kaže mu Varqa ibn Neufel, da sam mladić, pa da ti dam podršku, da budem uz tebe, da te pomažem. A kaže, da mi je doživjeti kada te tvoj narod protjera. Kaže mu Rasul sallallahu alejhi ve sellem, tek prvi pet ajeta objavljeno, a on govori njemu, da mi je doživjet kad te tvoj narod protjera. A kaže mu Rasul sallallahu alejhi ve sellem, eva muhriđijehum, pa zar će oni mene protjerati? Kaže, niko nije došao s tim s čime si ti došao da nije bio protjeran. Svi. A Varqa ibn Neufel, to primjećujemo, nije tražio ugodan život. On je pristajao uz poslanika alejhi salatu vesselam bez obzira na to što će biti protjeran. Pa ako ću biti protjeran zbog pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala iz Mekke u Medinu, pa hvala Allahu subhanahu wa ta'ala na tome. Šta kaže? Daj mi je da budem živ kad budeš protjeran od svoga naroda. Znači, bit ćeš protjeran, ali ja bi bio uz tebe, ja bi ti dao podršku. Varqa ibn Neufel je znao za istinitost poslanstva Muhammeda alejhi salatu vesselam,
Izrazio je žaljenje, bilo mu je žao što je već ostario, što je u poznim godinama svoga života, što nije još mlad pa da mu da punu podršku. Ali je time naravno dao signal svim mladićima da budu uz njega. Dao im je signal da ga podrži. Dao je signal Hadidži radijallahu ta'ala anha da ga podrži. Pa su oni, naravno oni koji su bili živi, dali potpunu podršku Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam, naravno govorimo o vjernicima. A Varqa ibn Aufel je preselio svome gospodaru. Nije dočekao hidžu iz Mekke u Medinu. Međutim, istinu je rekao onog trenutka kada se upoznao s poslanikom alejhi salatu vesselam, odnosno kada je njega Resul sallallahu alejhi ve sellem upoznao o dolasku objave. I uistinu ovaj događaj nas uči da trebamo biti istrajni u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala i da trebamo biti na strani istine, pa makar u pojedinim trenucima i doživjeli da budemo protjerani. Kao što je to bio slučaj sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam. Jer čovjek nekada zbog svoje vjere može biti protjeran. Ponekad zbog svoje vjere može biti zlostavljan. Ponekad zbog svoje vjere može biti zatvoren. Ponekad zbog svoje vjere može biti i likvidiran. Jer znamo da je Resul sallallahu alejhi vesellem nekoliko navrata bio u životnoj opasnosti jer su ga htjeli likvidirati. A šta je bio njegov grijeh pod navodnim znacima grijeh? Zašto su htjeli da ga likvidiraju? Samo zbog toga što je ljude pozivao da vjeruju Allaha subhanahu wa ta'ala. Samo zato što im je govorio: o ljudi, kulu la ilaha illa Allah tuflihu. O ljudi, recite la ilaha illa Allah, bit ćete spašeni. On njih poziva da budu spašeni, a oni njemu žele zlo nanijeti. I to je veličina ove vjere. To je veličina ove vjere. Allah subhanahu wa ta'ala je poslao objavu. Allah subhanahu wa ta'ala je poslao poslanika alejhi salatu vesselam i bit će spašen onaj ko bude na onome što je Allah objavio i ko bude na onome na čemu je bio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Ko kaže la ilaha illa Allah, zatim na tome ustraje. Neće biti na sudnjem danu spašeni oni koji imaju lijepu facu. Na sudnjem danu neće biti spašeni oni koji imaju puno para. Na sudnjem danu neće biti spašeni oni koji su iz uglednih porodica. Na sudnjem danu neće biti spašeni oni koji imaju jake veze. Na sudnjem danu će biti spašen onaj ko kaže la ilaha illa Allah i ko bude istrajen u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Bez obzira na to kako izgledao, kakvog rasta bio, iz kakve porodice poticao, na kakvom položaju bio i šta u životu na ovom svijetu od ovih dunjaličkih poslova radio. Jer pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala je najvrijednija stvar. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Najbolji od vas su oni koji su najbogobojazni. I to je mjerilo na sudnjem danu. To je ono zbog čega će ljudi ulaziti u džennet. Zato čovjek ne treba da žali za tim što ga je neko pretekao u imetku, nego treba da se takmiči s onima koji su ga pretekli u bogobojaznosti. S takvim ljudima se čovjek treba takmičiti i natjecati. Da se osvrnemo na onaj detalj kada je Džibril alejhi salatu vesselam stisnuo Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. Naravno, Resul sallallahu alejhi ve sellem je svojim očima vidio Džibrila. Svojim očima vidio Džibrila. Znači, vidio ga je svojim očima. Mi znamo da meleci su stvoreni od svjetlosti, stalno su u pokornosti uzvišenom Allahu dželešanuhu i nikada ne griješi. To su meleci. I vjerujemo u svijet meleka. Ima ih sa različitim zaduženjima. Od onih koji imaju posebno zaduženje je recimo Džibril alejhi salatu vesselam i zadužen je za dostavljanje objave. Od onih koji imaju posebno zaduženje je recimo Melekul Maut, melek smrti, zatim Israfil, Mikail i tako dalje. Uporedo s ovim da napomenemo i svijet džina. Svijet džina je svijet koji je Allah tebareke teala stvorio od vatre. Stvorio je Allah Želešanhu od vatre. Obavezni smo vjerovati u njihovo postojanje. Allah subhanahu wa ta'ala je objavio suru koja se zove El Džin. I obavezni smo da vjerujemo u njihovo postojanje. Oni mogu biti i vjernici i nevjernici. Oni su isto zaduženi da robuju Allahu Želešanhu kao i ljudi.
I podsjećamo na kuranski ajet u kome kaže Allah dželle šanhu: "Wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun." Nisam stvorio džine i ljude osim da mi robuju. I Allah spominje prvo džine pa onda ljude. Džini imaju ista zaduženja kao i mi. Od njih se traži da budu pokorni Allahu dželle šanhu, traži se od njih da klanjaju namaz, da ispunjavaju obaveze prema Allahu subhanahu wa ta'ala kao što to i mi radimo. I obavezni smo dakle vjerovati u to. Nažalost, mnogo je onih koji nose muslimanska imena, ali kažu da ne vjeruju u svijet džina. Ne vjeruju da postoji nevidljivi svijet, ne vjeruju da postoji svijet džina, ne vjeruju da postoji svijet meleka. Džibril alejhi salatu vesselam je bio viđen od strane Allahova poslanika alejhi salatu vesselam očima, znači očima ga je vidio, posebno kada mu je došao u ljudskom obliku. Vidio ga je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u njegovom pravom obliku, pravom njegovom liku, a imao je, kaže, 600 krila. Džibril alejsalatu vesselam, 600 krila. Kaže u predaju koju ga je vidio Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Seddel ufuk." Cijeli horizont je zaklopio. Cijeli horizont je zatvorio Džibril alejsalatu vesselam. I baš taj melek pokoran je Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne odbija poslušnost Allahu dželle šanu. Ne odbija poslušnost Allahu subhanahu wa ta'ala. Pošto ga je vidio Rasul sallallahu alejhi ve sellem svojim očima. I stisnuo je Allahova poslanika alejhi salatu vesselam 3 puta. Rasul sallallahu alejhi ve sellem je osjetio stisak Džibrila alejhi salatu vesselam. U ovome je velika mudrost Allaha subhanahu wa ta'ala. Da ne bi neko rekao da je objava stvar razmišljanja. Zamislite, fizički kontakt između Džibrila alejhi salatu vesselam i Rasula sallallahu alejhi ve sellem je pokazatelj da je to dostava od strane Allaha subhanahu wa ta'ala. Da Allah dželle šanu dostavlja objavu, da to nije stvar razmišljanja, da to nije stvar mašte, da objava nije došla u mašti, nego da je objava došla od Allaha uzvišenog. Ovime je dakle dokinuto razmišljanje onih, odnosno mišljenje onih koji kažu da je to samo svijet, stvar mašte od strane Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. Dakle, objava je došla od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I to je Rasul sallallahu alejhi ve sellem, dakle, to je Rasul sallallahu alejhi ve sellem doživio da je vidio Džibrila alejhi salatu vesselam i da je objava mu došla, da su prvi ajeti došli, dakle objavljeni ajeti iz sure Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iz ovog događaja također učimo da je moguće vidjeti meleka u njegovom liku. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala nije učinio nas ljude da svi ljudi mogu da vide meleka. Međutim, vidio ga je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam i to potvrđujemo. Dakle, melek ima svoj lik i postoji mogućnost njihovog pretvaranja u lik čovjeka, kao što je onaj hadith Omera radijallahu ta'ala anhu, kada kaže dok smo mi sjedili jedne prilike kod Allahova poslanika alejhi salatu vesselam, pojavio se čovjek izrazito crne kose, izrazito bijeloj odjeći, na njemu nema nikakvih tragova putovanja, pa je sjeo uz Allahova poslanika alejhi salatu vesselam, stavio svoja koljena uz njegova koljena, stavio svoje ruke na stegna i pitao ga o imanu, o islamu, o ihsanu. Znate hadith, dugi hadith Džibrila alejhi salatu vesselam, ali to je bio, na kraju kaže, znate li ko je ovo bio? To je bio Džibril, došao je da vas poduči propisima vjere. Dakle, došao je u ljudskom obliku. Došao je u ljudskom obliku. Ovo sve napominjem zbog vjerovanja u svijet meleka. Ovo napominjem posebno, dakle, zbog vjerovanja u svijet meleka. Jer je nužno i obavezno da vjernik vjeruje u svijet meleka, da potvrđuje da svijet meleka postoji i da su oni stalno u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Znate da ima meleka koji su stalno na seždi Allahu subhanahu wa ta'ala. Ma meleka koji su stalno na ruku'u Allahu uzvišenom. Imate meleka koji stalno tavafe oko Bejtul Ma'mura, oko nebeske Kaabe. Imate meleka, dakle, koji su stalno, dakle, stalno su u pokornosti uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Situacija u kojoj se Rasul sallallahu alejhi ve sellem osamio u pećinu Hira
je pouka ljudima koji žive i u današnje vrijeme. Dakle, osamio se Rasul sallallahu alejhi ve sellem da razmišlja o Allahu uzvišenom. Osamio se da razmišlja o Allahu subhanahu wa ta'ala. Danas kada čovjek zapadne u neke probleme, kada se pojavi smutnja, kada se pojavi nervit, kada čovjek treba da sačuva svoju vjeru, neka se osami, neka robuje Allahu subhanahu wa ta'ala, neka uči Kur'an, neka čini dovu Allahu dželešanu, neka se posvjeti ibadetu. Jer to je najbolji način da se čovjek sačuva iskušenja, da se sačuva fitneta. To je najbolji način da se čovjek posvjeti robovanju uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Nije Resul sallallahu alaihi ve sellem jedini od poslanika koji se osamljivao od svog naroda koji je činio loša djela. Allah subhanahu wa ta'ala nam govori o Ibrahimu alaihi salatu wa salam, pa kaže Allah dželešanuhu govoreći o njemu: وَاَعْتَزِلُكُمْ وَمَا تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَأَدْعُوا رَبِّي حَسَا أَلَّا أَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّي شَقِيًّا. Kaže, ja vas napuštam, ostavljam i vas, osamljujem se i od vas i od onoga što vi obožavate mimo Allaha dželešanuhu. Da, ono što vi obožavate, ja se od toga ograđujem, osamljujem se. I kaže, وَأَدْعُوا رَبِّي, ja molim svoga gospodara. Hasa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiyya, i nadam se da sa mojom dovom neću biti nesretan. Ibrahim alejhi salatu vesselam, oni su obožavali božanstva mimo Allaha dželle šanu, obožavali su kipove, ali Ibrahim alejhi salatu vesselam im kaže i osamljuje se, udaljava se od onoga na čemu su oni bili. Dakle, nužno je da se čovjek odvoji od lošeg društva ako se nalazi u lošem društvu. To zapamtimo, ukoliko čovjek želi da riješi određeni problem, zapamtite da je nužno da promijeni društvo u kome se nalazi. Ako, recimo, imamo problem alkoholizma, ako imamo problem kocki, ako imamo problem krađe, ako imamo problem drugih nevaljalština poput zinaluka i tome slično, nužno je potrebno da čovjek promijeni društvo. Ako promijeni društvo, lakša je vjerovatnoća da će se izvući iz tog problema. Nekada ljudi žele da se promijeni. Subhanallah, kaže čovjek, ja se kajem Allahu dželešanu i hoću da ostavim to loše djelo. Međutim, kaže, još uvijek se viđam sa onim mojim ahbabima. Pa kaže, mi sjednemo, mi kažu, pa šta si odjednom postao papučar? Pa šta sad ne smiješ izići? Sad ti žena zabranila, sad ti ne smiješ zbog mame, sad ne smiješ zbog komšija, zbog koga ne smiješ sad izići? Ajde ba s nama, neće ti ništa biti. Priča mi čovjek i kaže, zarekao sam se da neću više nikada ući u diskoteku. I kaže, jedne noći izišao sam sa svojim ahbabima, starim društvom, izišao sam sa svojim starim društvom i kaže, došli smo, naišli smo pored te diskoteki. Jedan od njih treba nekoga, a taj neko se nalazi u diskoteci. I kaže, hajmo samo ući da ga vidim i odmah ćemo izići. Neću ući. Pa kaže, pa samo ćemo proći. Pazite, njemu je možda 5 minuta da on sam uđe da to vidi. Ali pazite, šeitan ima svoje glasnike. Šeitan pošalje ljude koji će raditi posao za njega. Ma hajde samo, kaže, da prođemo. Pazite, ne može ga odjednom nagovoriti na to da se vrati starom životu, ali hajde, neće ti ništa biti, samo jednom. I hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, nije ga uspio nagovoriti. Jer kad čovjek jednom uđe, pazite, vrlo lahko se vrati ponovo tom dijelu. Priča mi mladić koji je bio zalutao s pravog puta, pa kaže, ja prije nikada nisam ušao u kafić. Nikad. Uvijek, kaže, popili bismo negdje sok, kaže, negdje u slastičarnoj. Nikad nisam, kao od djetinjstva svog, nisam ulazio u kafić. Nikad. Odgojen u takvoj porodici, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, u lijepoj porodici je odrastao. Međutim, pojavili su mu se neki problemi malo u životu i počeo je malo da luta. I kaže, ponovo sam s društvom, samo odlazi u slastičarnu. I jedne prilike, pošto pijemo sok u slastičarnoj, kaže, jedan od njegovih tih ahbaba, hajmo, kaže, otići ovdje, kaže, u ovaj kafić, kaže, popiti sok. Neću, ne idem u kafić. Pa isto ti je to, kaže. Mi ćemo popiti sok i ovdje, a popit ćemo sok i tamo.
Pazite koja je to metodika, kako čovjeka odvlači s pravog puta. I stvarno, kaže, ja sam ušao prvi put, malo mi je bilo neugodno, neprijatno sam se osjećao, izišli smo odatle, nisam se baš lijepo osjećao. Drugu noć ponovo me zove i ponovo smo ušli u isti taj kafić. I kaže, ja sam počeo da osjećam jednostavno da je to sasvim normalno. Dok nije počeo konzumirati alkohol. I počeo konzumirati alkohol i zalutao s pravog puta i hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, pokajao se, vratio se Allahu dželešanu i nakon što se vratio, ovo mi je ispričao. Ali pogledajte kako sve postepeno. Ovo je samo pokazatelj kako društvo čovjeka vodi u ponor. Samo kako društvo. Zato vidimo ovdje slučaj i Ibrahima alejhi salatu vesselam koji se osamljivao od ljudi koji su obožavali nešto drugo mimo Allaha dželešanu. Kada se čovjek nađe u lošem društvu, treba da se makne iz lošeg društva ako hoće da se spasi. I mi znamo koliko se ljudi promijenilo zato što je bilo u lijepom društvu. Kaže, prijatno mi je sjediti u ovom društvu, prijatno mi je u ovom društvu da boravim, prijatno mi je zato što se govori samo lijepe stvari, pa s njima kaže, ode mi klanjam namaz, pa s njima lijepo progovorim, pa s njima se i našalim, pa s njima iziđemo malo na rekreaciju i kaže, lijepo se osjećam i hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, ostavio sam mnoge nevaljalštine na kojima sam živio. Zato da čovjek nađe lijepo društvo, to mu je put ka uspjehu. Da čovjek nađe lijepo društvo, to je put ka uspjehu. A ako se čovjek nalazi u lošem društvu, onda se treba čim prije riješiti tog lošeg društva. Hadidža radijallahu ta'ala anha je žena koju posebno treba spomenuti u ovim početcima objave. Jer Hadidža radijallahu ta'ala anha je svijetli primjer supruge. Svijetli primjer žene koja treba dati podršku svome mužu, posebno u situaciji u kojoj se nađe muž zabrinut. Kada je žena koja traži zadovoljstvo Allaha subhanahu wa ta'ala, zna da ne treba da zabrine svoga muža. Zna da ne treba muža uznemiravati. Ona će lijepo dočekati svog muža i utješiti ga. Međutim, mi smo svjedoci u današnjem vremenu koliko je stanje u mnogim porodicama suprotno ovom stanju. Muž dolazi nasikiran s posla, zabrinut, umoran. Čim vrata otvori, žena ga dočeka. Ali ga dočeka odmah s kritikom. Što si zakasnio? Ako je zakasnio? A gdje si bio do sada? A znaš li da trebamo da idemo negdje? A znaš li šta mi još sve imamo? A meni je dosta, ja sam se s djecom umorila. I ona počne pričati o svojim jadima. Jadni čovjek zaboravi da je radio i da je umoran bio. Od nasrtaja. Ovakvi primjeri nisu lijepi primjeri. Ovo su jako loši primjeri gdje žena treba da pruži utjehu svome mužu. Isto tako, muž treba da ima dovoljno razumijevanja za svoju suprugu. Kada je supruzi teško, da joj bude na ispomoći. Jer takav je bio Allahov poslanik, alejhiselatu vesselam. Kada je upitan šta je radio po kući, šta je radio Rasul sallallahu alejhi ve sellem u kući? I meo je kuću, i održavao je kuću, i krpio odjeću, i brinuo se o porodici. Sve to radio Rasul sallallahu alejhi ve sellem. Kod nas je jako pokuđeno da muž pomaže supruzi. To je jako prezreno kod nas u nekim našim adetima, naravno ne u svim područjima, ali u nekim jako pokuđeno i prezreno. Međutim, to je jako pohvalno u islamu. I musliman, zapamtite, nikada se ne treba stiditi pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, nego se musliman treba ponositi time što robuje Allahu dželešanu. Musliman je ponosan zato što obožava Allaha dželešanu i zato što radi ono što je radio Allahu poslanik alejhi salatu vesselam. Ovaj hadis početka objave, hadis koji govori o početku objave, je hadis koji također govori o vrijednostima Verqi ibn Neufela, koji je preselio Allahu subhanahu wa ta'ala prije nego li je, jer znate da je nakon početka objave došlo do kratkog prekida u dolasku objave,
Međutim, Vrqa ibn Neufel je vrlo brzo preselio Allahu subhanahu wa ta'ala. Nije dočekao da poslanik alejhi salatu vesselam počne sa javnim pozivom. Nije imao priliku da mu da podršku, ali je izrazio svoje žaljenje zato što ga neće moći podržati. I uistinu, naučimo nešto od ovog starog pobožnjaka. Naučimo od njega koliko trebamo biti, kolike žrtve trebamo biti na putu pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Koliko, iako nismo u mogućnosti nešto uraditi od dobrih dijela, trebamo žaliti zašto ne možemo da to uradimo. A trebamo se natjecati u činjenju dobrih dijela i nastojati da dobra djela umnožavamo, nastojati da dobra djela što više činimo. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nam svima grijehe naše oprosti, da nas učvrsti na putu istine, da nas nastani u džennetu sa poslanicima, šehidima, iskrenim i dobrim ljudima. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.